Sjetimo se onog nekog perioda kad smo obećavali, pričali šta ćemo sve uraditi i kada su nam ljudi komentarisali ako vi uradite 30% ovog, vjerujte, bit ćete na pozicijama na kojima želite dok god vi to želite. A sada smo došli u fazu da realizujemo, vjerujte, skoro malo čudno zvuči, ali preko 100% onog nešto što smo obećali. Zašto? Upravo preko 100% iz razloga što su se pojavili dobri ljudi koji su podržali sve one neke projekte koje smo mi zamislili da ćemo uraditi. Mi smo pričali o projektu izgradnje novog vrtića u Gorici, pa projektu duhovnog centra Mrkonjići, pa uređenju starog grada. Ali nismo imali novac obezbijeđen na računu da kažemo da ćemo to da završimo. A evo, Bogu hvala, pojavi se donacija vlade Srbije, svi građani Srbije prepoznali i Trebinje kao odgovornu lokalnu zajednicu koja zna šta želi i izgradio se vrtić, uređuje se stari grad, gradi se duhovni centar Mrkonjići.